Nakon napuštanja malih ekrana, njegova nova profesija iznenadila čitavu javnost. Mladen Mijatović godinama je radio kao voditelj na Pink televiziji, međutim odlučio da se povuče sa malih ekrana. Njegova odluka iznenadila čitavu javnost, a sada se bavi profesijom koja je sve zatekla. Naime, Mladen Mijatović je imenovan za prvog savjetnika i konzula u ambasadi Srbije u Tel Avivu. On je učestvovao u organizovanju evakuacije naših državljana iz Izraela i bio na usluzi novinarima iz regiona koji su u prethodnom periodu izvještavali iz Izraela.